Jedan od najpopularnijih gotik rock bendova današnjice, Evanescence, svoj uspjeh duguje pjesmi Bring Me to Life. Ujedno postaje i soundtrack za popularni film Daredevil. Amy Lee svoj muzički stil izgrađuje pod raznolikim uticajima, od Mozarta do Bjork. Njena glavna karakteristika, pored unikatnog viktorijanskog načina oblačenja, svakako je jedinstvena boja glasa. I wish that you would just leave.